Ministarstvo zdravlja Srbije je zbog velikog interesovanja građana otvorilo još 10 telefonskih linija na koje mogu da se dobiju informacije o koronavirusu. Angažovano je više od 50 volontera, studenata medicinskog fakulteta koje edukuju epidemiolozi, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Studenti su dobili sve potrebne informacije o epidemiološkim i kliničkim karakteristikama infekcije novim koronavirusom i preporuke o načinima postupanja za građane koji budu tražili savet i informacije putem dostupnih kontakt telefona. Dežurni telefoni na broju 011-268-4566 otvoreni su za građane svakog dana od 8 do 22 časa. Pored toga, od danas u cilju komunikacije u vezi sa sprečavanjem širenja koronavirusa u funkciji su i više od 20 novih telefonskih brojeva koji su objavljeni na sajtu Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje Srbije i portalu covid19.rs. I opština Svrljig objavila je novi broj na koji građani mogu da zovu u vezi svih informacija vezanih za ponašanje u vanrednom stanju i da zatraže bilo kakvu pomoć koja im je neophodna. Njima je sada, pored broja 018-821-038, koji je broj Centra za socijalni rad, i broja 018-821-483, što je broj kol centra opštine Svrljig, dostupan i broj 018-824-035, takođe u opštini Svrljig. Dežurna lica javljaće se na navedene brojeve u periodu od 8 do 15 časova.